Indeks kvaliteta vazduha ovih dana u kantonu Sarajevo karakteriše se kao vrlo nezdrav. Iz eko akcije upozoravaju da je u takvim situacijama povećana vjerovatnoća negativnih posljedica po respiratorne organe, odnosno zdravlje stanovništva. Ovo osjeti se smrad, ovaj tu tačno vida za pluće. Pa da vam kažem nešto, vrlo je teško i na mene to utiče, vjerujte. Prvo oči mi zamagle, onda suze. Veoma, veoma teško se diše ujutro. Prvo otvorim prozor i otvorim, vidim da smrdi. Posle toga čekam 12 sati da izađem da nešto kupim. Eto kako nam je lijepo u našem divnom krasnom Sarajevu. Naš sagovornik ističe da kanton Sarajevo na papiru ima interventne mjere u slučaju prekomjernog aerozagađenja, ali ih ne koristi u mjeri u kojoj bi trebalo. U Bosni i Hercegovini je opet epizoda zagađenja zraka. Znači ono što se desi svake zime imamo i ovih dana i nastavit će se i sljedećih dana i sedmica. Međutim, reakcija nadležnih kao i obično izostaje. Od ove vrste zagađenja svake godine u Bosni i Hercegovini umire između 3 i 5.000 ljudi i nažalost ovaj problem izgleda nikoga ne interesuje. Čestice koje zagađuju vazduh problem su za sve, a najčešće se u ovakvoj situaciji pogoršava stanje hroničnih bolesnika. Jako to utiče od onog nerođenog djeteta jer sa pojavom magli, a onda kad se tome doda i sarajevski smog, vi minimalno 10% kiselnika gubite udahnutom vazduhu. U ovoj situaciji kad imate vanjski faktor koji se zove aerozagađenje, onda svi oni koji su predisponirani će imati manifestaciju u smislu neke astme, nekog bronhitisa, emfizema ili bilo kog drugog plućnog oboljenja. Iz resornog kantonalnog ministarstva navode da je dosta truda i finansijskih sredstava uloženo u projekte dugoročnog povećanja energetske efikasnosti u stambenim i poslovnim zgradama, također s ciljem smanjenja emisije zagađujućih čestica u vazduhu. Ipak još svjedočimo lošem kvalitetu vazduha. Pitali smo zašto. Dakle, ovo je jedan proces koji je najmanje 5 godina ili 10 godina je potrebno da bi smanjili značajnoj mjeri, da kažemo, zagađenje zraka. I mi imamo dakle dokument kantonalni ekološki akcioni plan kojeg se držimo, koji sve objašnjava koje su to mjere koje poduzimamo. Dakle, mi smo u ovim mjerama također nastojali da priključujemo mnogo građana na plin. Dok je na snazi epizoda pripravnosti, neke od preporuka za građane su sljedeće: smanjenje kretanja vozila u saobraćaju, ali i smanjenje kretanja rizičnih grupa stanovništva. Dragana Kusmuk-Stanišić, BHT1, Sarajevo.